Još 240 osoba pozitivno je na virus korona u Republici Srpskoj. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. U posljednja 24 časa testirana su 834 uzorka. Preminulo je 16 osoba. Nadležni upozoravaju da će period predstojećih praznika biti veliki test i iskušenje kako za građane, tako i za zdravstveni sistem. Uprkos nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji postoji određena stabilizacija, kažu Institutu za javno zdravstvo. Predstojeći praznici, kažu, predstavljaju test za sve građane. Za vrijeme svih ovih praznika, kada će biti dosta neradnih dana, kada će osobe imati više slobodnog vremena, svi naši građani imaju tendenciju, naravno, i socijalnih kontakata u smislu toga druženja i okupljanja, ali pod odgovarajućim, iz odgovarajuće mjere. Moramo naglasiti da to u ovom trenutku predstavlja primat u svim našim ponašanjima. Narednih dana ne planirate proslave na način kako se to radilo prethodnih godina, da praznike proslavite u krugu svojih najbližih i da generalno ponašanje prilagodite svim mjerama koji su na snazi i uopšte situaciji trenutnoj. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske apelovali su da se svi građani tokom novogodišnjih i božićnih praznika pridržavaju propisanih epidemioloških mjera, jer bi masovno širenje virusa korona onemogućilo normalno funkcionisanje zdravstvenog sistema. Vodimo računa da ne proslavljamo u većim grupama od koliko je propisano i naročito ne u kućama, vikendicama i štanovima i sakriveni od inspekcija. Apel da se poštuju mjere su uputili iz Inspektorata Republike Srpske. Poštovani građani i privredni subjekti, pozivam vas da u danima predstojećih praznika ostanemo dosljedni u poštovanju propisanih epidemioloških mjera i da dane praznika dočekamo u krugu svojih porodica. Novogodišnji i božićni praznici su pred nama. Budimo odgovorni i poštujmo propisane mjere.